Pedijatri dečijeg dispanzera u Novom Pazaru nisu zadovoljni brojem vakcinisane romske dece. Kažu da na evidenciji ima preko 100 kako interno raseljene, tako i stalne naseljene starosti i preko 2 godine koja nisu primila nijednu vakcinu. Kako naglašava direktorka dispanzera, dr. Vesna Despotović, ako odziv za vakcinaciju, kako romske, tako i ostale dece i dalje bude loš, preti nam epidemija mnogih zaraznih bolesti, a pre svega malih boginja. Poslednjih nekoliko godina, a naročito u poslednje 2, broj vakcinisane dece je drastično opao. Antivakcinalni lobi je sve jači, a roditelji sve više podležu pričama i dezinformacijama da nakon vakcine, naročito MMR-a, dete može da im dobije paralizu. Pedijatri širom Srbije apeluju na roditelje da ne nasedaju na takve priče jer one definitivno nisu tačne i da dovode decu na vakcinaciju i na taj način ih zaštite od mnogih zaraznih bolesti. Ovaj problem imamo i kod romske dece jer je brojka vakcinisanih, odnosno nevakcinisanih, poražavajuća, ističe načelnica Novopazarskog dečijeg dispanzera. Uvidom u kartoteku romske dece i njihov vakcinalni status, napisano je 60 poziva, znači za domaće Rome, znači 60 dece nije uredno vakcinisano i oko 40 poziva za interno raseljene Rome. Sve te pozive smo napisali, šaljemo ih poštom kao što šaljemo svoj deci. Vakcina je i zakonska obaveza, da nevakcinisanje dece podleže zakonskim kaznama. Znači, ja ću da zamolim roditelje dece koja nisu vakcinisana da dovedu svoju decu, da počnemo sa vakcinacijama, da ih ubacimo u kalendar redovnih vakcinacija. Godinama unazad vrši se vakcinacija romske dece i doktorka Despotović ističe da nije zadovoljna odzivom. Iskreno nisam zadovoljna. Mi to radimo već nekoliko godina i obično 2 puta godišnje i kampanjski. Znači, odemo u zdravstvenu stanicu koja je stvarno njima blizu, da se ljudi ne bi maltretirali, prevoz koristili, jer znamo da je to populacija koja je i socijalno ugrožena i uopšte nisam zadovoljna odazivom. Prema planu vakcinacije, 30. septembra od 10 sati u zdravstvenoj stanici u Blaževu vršit će se vakcinacija interno raseljene romske dece, dok će vakcinacija stalno naseljenih biti obavljena 7. oktobra u istoj zdravstvenoj stanici, takođe od 10 sati.